Načelnik policijske uprave Prijedor Sreto Vojanović je rekao da su se parastosom, prisluživanjem svijeća i polaganjem cvijeća ponovo prisjetili policajaca koji su dali život za odbranu Republike Srpske. Ponovo se prisjetili svojih policajaca koji su dali život za Republiku Srpsku i ugradili temelje u Republiku Srpsku, a mi svojim sjećanjima i obilježavanjima značajnih događaja prije svega odajemo dužnu poštu, a ujedno i damo svoj doprinos da se njihova žrtva nikad ne zaboravi. Žrtva policajaca poginulih u odbrambeno-otadžbinskom ratu nikad će biti zaboravljena i najavljeno je da će se potruditi da se u buduće još više i bolje cijeni ono što su oni uradili za srpski narod. I ono što možemo da uradimo za njih je da u ovim trenucima iskažemo poštovanje i počast njima za žrtvu koju su podnijeli, naravno da se zahvalimo njihovim porodicama zato što su izgubili svoje najmilije i što su oni potomci heroja koji su branili našu republiku i naš grad. Ono što želim još da kažem, da njihova žrtva nikada neće biti zaboravljena i ja kao gradonačelnik ću u narednom periodu se potruditi da još više i bolje cijenimo ono što su oni uradili za srpski narod. Danas je dan, znači, kada mi već 13. put zaredom svake godine obilježavamo dan sjećanja naše pripadnike koji su poginuli u prethodnom odbrambeno-otadžbinskom ratu, a ovaj dan 8. februar je izabran taj dan kada je za jedan dan na odbrani zapadnih dijelova Republike Srpske stradalo 8 naših pripadnika, to jest 8 naših policajaca. Već 13. godinu obilježava se dan sjećanja na pripadnike policije poginule u odbrambeno-otadžbinskom ratu i da je današnji datum izabran jer je u tom jednom danu 1994. u odbrani zapadnih dijelova Republike Srpske ubijeno 8, a ranjeno 5 policajaca.